koja je danas na prvom programu 18:20. Televizije Crne Gore realizuje u saradnji sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja. Tema je maloljetnička delikvencija i boravak djece u Centru za djecu i mlade Ljubović i rad socijalnih radnika sa njima. Inače, Centar Ljubović je jedina ustanova socijalne i dječje zaštite u Crnoj Gori koja se bavi zbrinjavanjem, vaspitanjem i obrazovanjem djece u sukobu sa zakonom. Naša gošća, PR menadžarka Ministarstva rada i socijalnog staranja, Marija Jovović. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, na početku da nam kažete šta je to zapravo maloljetnička delikvencija i koji su uzroci nastanka. Ja bih na početku upravo rekla da se emisija bavi maloljetničkom delikvencijom sa aspekta socijalne i dječje zaštite i da postoji nekoliko definicija maloljetničke delikvencije, a to je jedan vid neprihvatljivog ponašanja od strane maloljetnika koji rade određene stvari u suprotnosti sa zakonom i koje su sankcionisane. Da li zbog počinjenog prekršaja ili samo krivičnog dijela. Postoji više uzroka nastanka maloljetničke delikvencije, oni su uglavnom svi ispreplitani i najznačajniji jeste sama porodica, odnosno disfunkcionalnost u samoj porodici, potom škola, društvo, sredina u kojoj djeca odrastaju, mediji i uticaj samog interneta na djecu. Nezaobilazno je pitanje. Znamo da je vrijeme u kome živimo takvo kako jeste. Kakav je trend? Da li je u pitanju porast, stagnacija? Pa prema podacima Centara za socijalni rad uočen je blagi porast maloljetničke delikvencije. Naravno, nije to neki alarmantan porast, ali recimo za prva 4 mjeseca prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova, koji inače vode evidenciju o maloljetničkoj delikvenciji, zabilježeno je 120 slučajeva maloljetničke delikvencije. Uglavnom se radi o imovinskim deliktima koji uglavnom čine djeca muškog pola. Najčešći uzrast, koji je to? Pa to je uzrast negdje od 14 do 16 godina. I kakva je uloga Centra za socijalni rad kada su u pitanju djeca, počinioci krivičnih djela? Uloga Centara za socijalni rad je višestruka, zato što u samom Centru za socijalni rad postoje timovi od strane stručnih eksperata koji rade sa djecom, maloljetnicima koji su prekršioci zakona, odnosno koji počine određeni prekršaj ili krivično djelo. Od samog izvršenja prekršaja ili krivičnog djela, znači taj tim radi sa njima, vrši različite procjene, prati cijeli postupak krivični koji se vodi pred sudom za maloljetnike, daje svoje nalaze i mišljenja. I ono što bih ja ovdje istakla jeste da tokom cijelog tog postupka oni, pored toga što rade sa samim maloljetnikom, rade i sa porodicom. Jer kao što sam rekla, kroz određene istraživanja koje su radili u samim centrima za socijalni rad, a i eksperti iz Crne Gore, utvrđeno je da najveći uzročnik jeste porodica, odnosno ta disfunkcionalnost u porodici, nesklad, za razliku recimo od nekih istraživanja koje su rađene u regionu i svijetu, gdje uzrok jeste fizičko zlostavljanje djece. Zbog tog fizičkog zlostavljanja djeca krše propise i kažnjavaju se zbog maloljetničke delikvencije. To nije slučaj u Crnoj Gori. I negdje se radi, znači pored toga što se radi sa maloljetnikom, radi se i sa članovima njihove porodice, jer stručnjaci iz Centara za socijalni rad žele da naprave jedan sklad u toj porodici, da se na jedan normalan način dijete razvija, postane koristan član našeg društva, a u slučajima kada naravno je nemoguće napraviti to sa porodicom i sa djetetom, često se dijete izmješta iz same porodice u hraniteljsku porodicu ili čak u samu instituciju kao što je Centar Ljubović. Iz kojih krajeva Crne Gore je najviše takve djece? Pa iz svih krajeva, znači nema, neki kraj ne prednjači, da li je to južna, centralna ili sjeverna regija, ali karakteristično je da je više, znači, dječaka nego djevojčica. Kako rekli ste da se radi sa njima? Pa sa njima rade, znači, stručnjaci iz timova iz Centara za socijalni rad kroz individualni, znači, rad. Pravi se individualni plan za svako dijete koje je prekršilo zakona i onda se radi individualno sa njima. Znači, rade psiholozi, pedagozi, specijalni pedagozi koji su, znači, stručni da rade sa samim maloljetnicima, i taj rad, ako su djeca smještena u Centar Ljubović, se ostvaruje, znači, kroz individualnu i grupnu terapiju. Naravno, postoje različite mjere koje se mogu izreći djeci, od tih nekih alternativnih gdje su oni obavezni, znači, da idu na određene grupne individualne terapije u različite institucije ili da pohađaju redovnu školu, određene kurseve, da imaju različite aktivnosti,
društveno koristan rad, da se obavežu da neće posjećivati određena mjesta ili stupati u kontakt sa određenim osobama koje negativno utiču na njihov razvoj i na njihovo samo ponašanje. Koliko je viden taj napredak u radu sa djecom? Pa, kolege su jako zadovoljne, znači više imaju onih slučajeva gdje se djeca usmjere na pravi put i vrate se u jedan normalan tok života i svog ponašanja. Rijetki su slučajevi da djeca i posle rada sa stručnjacima i posle boravka u centru Ljubović se vrate opet takvom ponašanju, ali to se nažalost dešava. I u kojim slučajevima se maloljetnici smještaju u centar za djecu i mlade? Znači, sud i sam centar za maloljetnike može izreći određenu mjeru, znači pojačanog nadzora maloljetnika, i u tom slučaju oni se smještaju u centar Ljubović, gdje sa njim, kao što sam već rekla, rade sami stručnjaci. Naravno, postoji i jedna posebna prihvatna jedinica u centru Ljubović gdje se smještaju djeca do 30 dana i uglavnom se tu smještaju djeca koja su socijalno ugrožena u smislu da ona su ili pobjegla od kuće ili iz neke institucije ili se bave prosjačenjem, tako da do izricanja određene mjere ili pronalaska adekvatnog smještaja ili povratka djeteta u biološku porodicu oni se tu smještaju. I trenutno tu boravi četvoro djece. Pored toga postoji i pojačana mjera dnevnog boravka djece u Ljuboviću, gdje oni provode određeno vrijeme tokom dana i tu rade sa samim stručnjacima i tu trenutno boravi četvoro djece. Inače, u Centru za mlade Ljubović trenutno je smješteno 13 djece. Dobro, koliko profila su stručnjaci koji rade sa njima? Pa, uglavnom su to psiholozi, pedagozi i specijalni pedagozi koji rade sa njima. Oni, pored toga što djeca ili idu u redovnu školu, znači ili se pripremaju za vanredna polaganja nastave, rade sa njima kroz različite radionice, da li oni, da li određene stručnjaci koji dolaze sa strane, znači organizuju se njihove slobodne aktivnosti i različite individualne grupne terapije, jer cilj je da se ta djeca resocijalizuju i vrate u društvo kao korisni članovi i da ne rade više ono što su radili. Da li maloljetnici Centra Ljubović mogu da napuste ustanovu u toku dana i da li se školuju gdje? Naravno da mogu da napuste ustanovu Ljubović, jer to nije zatvor, već je to ustanova otvorenog tipa. Znači, oni mogu da uz dozvolu njihovih vaspitača da napuste centar Ljubović i naravno da mogu da se obrazuju. Mnoga djeca idu u redovnu školu, pohađaju znači srednju školu. Oni koji to ne rade, znači mogu vanredno da polažu i pripremaju se samom centru za vanredno polaganje, jer cilj jeste da se kroz tu neku edukaciju uključu u redovne tokove života, da se jednostavno pripreme za jedan normalan nastavak za život i da nađu sebi posao, da stvore porodicu i postanu korisni članovi društva. No, čuli smo u onoj uvodnoj najavi Hošpanu za emisiju da sva djeca koja su anketirana ne žele više da rade to što su radila. Da li ima povratnika? Nažalost, dešavaju se ti slučajevi da ima povratnika, jer negdje sav taj rad socijalnih radnika u Centru za socijalni rad i ljudi koji rade u Ljuboviću usmjereni na to da djeca shvate šta su radila i da shvate koja je težina toga i da shvate da su na jednom pogrešnom putu, da svi ti stručnjaci ih usmjere na pravi put, ali nažalost dešavaju se i takvi slučajevi, jer djeca jednostavno nemaju određenu podršku, nemaju sigurnost u samoj porodici, ne uspostavljaju dobar kontakt sa porodicom, zato je porodica jako značajna i puno se radi sa porodicom maloljetnika, ne samo s maloljetnicima, već i sa porodicom. Jako je bitno da oni imaju njihovu podršku, podršku roditelja, da budu shvaćeni, da imaju jednu dobru relaciju. I jednostavno, roditelji su toj djeci uzor. Nažalost, istraživanje su pokazivali to da kažem da djeca često dolazi iz porodice od koje je jedan od roditelja alkoholičar i jedan od roditelja fizički zlostavlja drugog roditelja. Djeca se jednostavno poistovjećuju sa svojim roditeljem i onda zlostavljaju drugu djecu ili druge osobe van same porodice. Znači, to su razlozi često zbog kojih dolazi do maloljetničke delikvencije. Dok su u centru, koliko oni komuniciraju sa roditeljima? Pa cilj je da se uspostavi kontakt sa roditeljima. Naravno, na tome se radi i kroz te same terapije individualne i grupne radi se i sa maloljetnicima i sa članovima njihovih porodica, ali vodi se računa o samom interesu djeteta. Ukoliko se utvrdi da porodica
i ta komunikacija sa djetetom nije adekvatna u tom trenutku, znači ona se neće ostvarivati, ali cilj je da se ojača ta veza između maloljetnika i same porodice, kako bi jednostavno napravio se jedan balans u samoj porodici, ravnoteža, kako bi se te negativne stvari otklonile i jednostavno porodica funkcionisala i sam maloljetnik u njoj. Hvala Marija puno na gostovanju. Mi ćemo u nastavku pogledati insert iz emisije koja je podsjećamo danas u 18.20 na našem prvom programu. Hvala i vam. Hvala še. Hvala. Imam 16 godina, dan prolaze u učenju, pošto sad idem u školu, imam polaganje sad ovo vanredno. Onda družim se tu s drugima, bavim se sportom. Onda, kompjuter. Kompjuterski, imamo kompjutersku radionicu tu. Dolaze ljudi da nas nauče sa kompjutera da radimo. Idemo na razne sportove. Gledamo seriju, čistimo ribama, to možemo svaki dan zagledamo. Ja imam brate, sestre, majku, ocu. Tri brata i tri sestre. Ja sam najstarija od djece. Volite djecu, pazite djecu, usmjeravajte djecu pozitivno, pričajte s djecom, družite se s djecom i dajte djeci onoliko koliko možete da date i učite ih da budu skromni u životu, da vole, da poštuju, da cijene, budu pošteni.